Zakon o sprječavanju sukoba interesa u institucijama na nivou Bosne i Hercegovine oba doma parlamenta usvojila su po hitnoj proceduri. Time je ispunjen još jedan od 14 prioriteta u procesu europskih integracija Bosne i Hercegovine, jedan od ključnih uvjeta za otvaranje pristupnih pregovora. No, opozicija smatra da zakon ima brojne manjkavosti i da neće ispuniti svoju ključnu funkciju, a to je spriječiti korupciju u političkim redovima nositelja javnih dužnosti. Dodaju da je ovaj razvodnjeni zakon rezultat političkog kompromisa vladajućih, čiji je jedini cilj dodvoriti se Briselu i ispuniti rok koji istječe kraj marta. Ovo je zemlja koja je ogrezla u korupciji i nepotizmu. I nama trebaju najrigidniji i najstrožiji mogući zakon koji postoji u svijetu kada je pitanje sprečavanja sukoba interesa. Imam osjećaj da se ovdje radi o jednoj verziji koja je dosta ublažena, u kojoj imamo neke činjenice koje su upitne. Posebno onaj dio koji se kaže sankcija, gdje se izriče neka novčana kazna bez daljeg zakonskog oduzimanja mandata i svega onoga što može da tretira ozbiljno zakonsko rješenje. Sami naslov zakona pokazuje zapravo nečiju intenciju. Neko je jako insistirao na tome da se u samom nazivu zakona ubaci ona konstrukcija na nivou Bosne i Hercegovine. Mi smatramo da je time praktično blokiran uticaj ovoga zakona na sve niže nivoe vlasti. Vladajući ipak tvrde da su usvajanjem ovog zakona političari pokazali svoju nesebičnost i odgovornost. Više neće moći da rade više poslova, morat će bukvalno da se opredijeli da li će biti političari profesionalno se tim baviti i njihovi članovi porodica šta će raditi, jer ovaj zakon predviđa apsolutno rigorozne i striktne mjere da nema, da budete nosilac određene funkcije i da sarađujete sa vlašću, odnosno da provodite određene projekte ili tendere ili kako god. Tako da, kogod kaže da smo sebični i da gledamo svoje interese, rekla bih da smo sada kroz dogovor domaćih lidera i te kako se izdigli iznad sebičnosti i gledali interese kako Bosne i Hercegovine, tako i građana. Više informacije iz Sarajeva donosi Leila Nezirović. Cilj zakona o sprječavanju sukoba interesa u Bosni i Hercegovini ima za cilj otkloniti, tako reći, privatne utjecaje nosilaca javnih funkcija na rad državnih institucija u Bosni i Hercegovini, ojačati državne institucije, njihove integritet i nezavisnost, kao i ojačati borbu protiv korupcije u Bosni i Hercegovini. Ono što je okosnica ovog zakona jeste formiranje komisije koja bi trebala razmatrati sukob interesa u Bosni i Hercegovini. Ona bi trebala imati 7 članova, po 2 iz 3 konstitutivna naroda i jedan iz reda ostalog, kako je to u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine. Ta komisija, članovi te komisije bi se trebali birati kao u prvom redu stručni ljudi, stručni u prvom redu pravnici, a zatim ti ljudi ne bi smjeli biti članovi političkih stranaka 5 godina prije nego se prijave da budu članovi komisije koja razmatra sukob interesa u Bosni i Hercegovini. Nosioci javnih funkcija onog trenutka kada dobiju javnu funkciju imaju rok od 30 dana da svoje imovinske kartone pošalju ovoj komisiji. Komisija, ukoliko ustanovi da postoji sukob interesa, ima mogućnost da opomene nosioce javnih funkcija, da ih kazni novčanom kaznom od 500 eura do 10.000 eura, da ih opomene i inicira njihovu smjenu ili ostavku. Ono što je bitno u zakonu za nosioce javnih funkcija jeste da mogu primiti poklone u vrijednosti do 100 eura. Takve poklone moraju prijaviti, ne smiju primati poklone u obliku novca ili vrijednostnih papira. Ono na što je ukazivao nevladin sektor jeste da ne postoji tačna odrednica, tačno definisan odnos rada komisije koja razmatra sukob interesa i drugih državnih institucija, da se njihov odnos, ukoliko komisija zatraži neke podatke o nosiocima javnih funkcija,
druge državne institucije mogu se oglušiti na taj njihov poziv. Ono što opozicija u parlamentu Bosne i Hercegovine ukazuje jeste da nije jasno definisan odnos između pitanja sukoba interesa na državnom nivou i zatim na entitetskim, kantonalnim i opštinskim nivoima. U svakom slučaju treba naglasiti da je ovo jedan od takozvanih evropskih zakona. Pred Bosnom i Hercegovinom stoje još usvajanje zakona o sudovima u Bosni i Hercegovini, izbornih zakona, kako bi se uopšte krenulo u otvaranje pregovora, pristupnih pregovora sa Evropskom unijom.